Od malih boginja u Nišu obolela su deca uzrasta od 2 do 11 godina, dok dva pacijenta imaju po 30. Na osnovu simptoma sumnja da su oboleli od malih boginja postoji kod još četvoro dece. Onaj koji je primio samo jednu dozu vakcine, pošto vakcinalni imunitet traje negde 7 do 10 godina, može da oboli, ali će klinička slika biti blaža. Naravno, težu kliničku sliku imaju nevakcinisani, a izuzetno teška klinička slika se beleži kod dece najmlađeg uzrasta, gde najčešća komplikacija se javlja upala respiratornog sistema, odnosno upala pluća. Zbog prijave epidemije dečijoj internoj klinici upućen je dopis sa predlogom preduzimanja čitavog niza mera koje imaju za cilj sprečavanje širenja epidemije. Imate u okviru dečije interne klinike decu sa oslabljenim imunitetom, decu koja boluju od nekih drugih bolesti, gde su izuzetno osetljivi, izuzetno podložni, gde klinička slika može biti čak i fatalna kod njih. Zbog toga smo preporučili da se što manji kontakt obavi, odnosno da im se putevi nigde ne ukrštaju. I epidemiološkoj službi Doma zdravlja poslat je dopis kojim je zatraženo da se provjeri vakcinalni status i da se obavezno vakcinišu deca koje borave u kolektivu, odnosno idu u školu ili vrtić, jer prema istraživanju epidemiologa u Nišu više od 9000 dece nije primilo niti jednu dozu vakcine. Dom zdravlja između ostalog ima prvu i osnovnu meru, a to je da vakciniše svu nevakcinisanu decu i oni to rade intenzivno, mogu da vam kažem, da se drastično povećao broj dece koje su obuhvaćena ovom vakcinom, a što se tiče higijensko-epidemiološke službe, oni imaju zadatak da ukoliko se javi da je neko dete obolelo iz kolektiva, bilo da je to preškolska ili školska ustanova, da decu iz kontakta odmah treba vakcinisati. Često se postavlja pitanje da li su oni koji su preležali ovčije, male boginje ili varičelu imuni na male boginje. Treba razlikovati. Male boginje i srednje ili ovče boginje su potpuno dva različita entiteta, dve različite bolesti i izazvane su različitim i prouzrokovačima. Znači, ako si preboleo jednu bolest, to znači da nema šanse da si zaštićen od ove druge bolesti. Znači, onaj ko je preboleo varičelu nije zaštićen od malih boginja. Znači, ima šanse i da oboli od malih boginja. Ali ako se prebole male boginje, imunitet nakon prirodnog inficiranja je trajan, odnosno doživotan. Inače, grupa lekara i roditelja iz više gradova Srbije podnela je krivičnu prijavu protiv pojedinih zdravstvenih radnika i javnih ličnosti zbog neetičkog rada i širenja panike protiv vakcinisanja dece.